kad čuješ glas jutarnjeg ezana, znaćeš da je to dolazak Bajrama. Digni ruke, Allaha zamoli da te čuva one koje ti srce iskreno voli, da ti zlatom puteve zlati, da te Allah uvijek prati. Veće želje ne mogu ti dati, nego da ti Allah sve napretkom vrati. Bajram Šerif Mubarek Olsun. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Šerif Mubarek Olsun, neka vam je blagoslovljen Bajram časni. Dragi braćo, danas su najsretniji oni koji su ispostili Ramazan Šerif. Njima je Allah i Allahov poslanik obećao da će na dan Bajrama danas biti čisti od grijeha kao što ih je majka rodila. Ja molim Allaha stvoritelja da primi naše ibadete, da primi svako naše dobro djelo i da nam omogući da budemo ti koji ćemo slijediti u potpunosti Allahu istinu i da ćemo znači biti sudnjega dana sretni što smo imali razum i što smo oni za koji smo najduženiji učili Kur'anu i sunnetu poslanika. Amin. I sestre koji ne idu jedni drugima. Braća i sestre koji ne idu jedni drugima zbog nekakvih ovozemaljskih sitnica. I znači komšije, mi, ako ne idemo jedni drugima. I zapamtite tako vam Allaha, da ništa na ovome svijetu daciju ljiljani. Civilizacijska je sramota, vallahi, ako niste u toj organizaciji. Ako nemate načina da se uključite u tu, pa ako treba duplo smanjite članarinu, ali budite dio ummeta zajednici. A zapamtite, ja sam se uvjerio u ovaj mjesec da tu organizaciju vode izuzetno povjerljivi momci. Assalamu wa minka assalamu tabarak da ya zal jalali wal ikram. Ala rasulillahi salavat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhanallah.